Već prvog dana olimpijskih igara u Rio de Janeiro u subotu srpski olimpijci biće u žestokoj borbi za medalje. Takmičenje otvaraju uzdanice u streljaštvu. Andreja Arsović i Ivana Maksimović, nosilac srpskog barjaka na otvaranju igara. One se takmiče u disciplini vazdušna puška. U popodnevnom programu nastupaće i Damir Mikjec i Dimitrije Grgić u disciplini vazdušni pištolj. U 9:30 lokalnom, a 14 po srednje evropskom vremenu u bazen će vaterpolisti Srbije i Mađarske. Nakon što su se za juriš na zlatnu medalju spremali na izuzetno jakom međunarodnom turniru u Boru, srpski delfini već u prvoj utakmici sastaju se sa najuspešnijim olimpijskim timom svih vremena, pa će po mnogima to biti velika utakmica koja, bez obzira na to što ne odlučuje o plasmanu, može da nagovesti kako će izgledati završne borbe za medalje. Težak zadatak prvog dana takmičenja imaju odbojkašice koje se naredne noći po našem vremenu sastaju sa Italijom, a lakši posao trebalo bi da imaju košarkaši koji igraju sa Venecuelom, uslovno rečeno domaćinom iz Južne Amerike, timom koji je mnogo napredovao, ali je protiv Srbije svakako outsider. Veoma težak dan imaće i teniseri koji realno nisu imali mnogo sreće prilikom žrebanja parova, pa su već u prvom kolu dobili neki od favorita olimpijskog turnira, ali tim značajnije mogu biti i njihove pobede. U takmičenje će odmah i srpski plivači, veslači, biciklisti i stonoteniseri. Drugog dana vikenda u takmičenje se uključuju i košarkašice evropske prvakinje koje se sastaju sa Španijom. Ipak prve će na vatrenu liniju već u 9:00, odnosno 14:00 po našem vremenu, reprezentativke u streljaštvu u disciplini vazdušni pištolj Bobana Veličković i Zorana Arunović. Boranka je u ovoj disciplini trenutno druga na svetskim listama iza Olene Kostović iz Ukrajine, dok je takmičarka Crvene zvezde prošle godine dominirala svetom u ovoj disciplini. Najteži zadatak biće kao i obično izboriti plasman u finalu među 8 najuspešnijih, jer je objektivno u konkurenciji za to bar 30 takmičarki. Ukoliko u tome uspeju, srpske reprezentativke u finalu nastupaju u 16:00 po našem vremenu, odnosno u 11:00 po vremenu koje važi u Riju. Drugi nastup srpskih reprezentativki u disciplini malokalibarski pištolj na programu je u utorak, a do tada svi se nadaju reprezentacija Srbije mogla bi već imati poneku medalju, koja će svakako nastaviti da skuplja do 20. avgusta.